U posljednje 4 godine u svim zdravstvenim ustanovama, čiji je osnivač grad, postignuti vidan napredak, komunikacije sa pacijentima kao i kvalitet usluga, zahvaljujući pre svega boljoj organizaciji, ali i savremenijoj opremi, podignuti su na viši nivo, kaže sumirajući rezultate Uprave za zdravstvo, član gradskog veća zadužen za ovu oblast, Aleksandar Kiralj. Problemi su postojali raznorazni, od zdravstvenih kartona, od stanja samih objekata, zatim od veličine kapaciteta, zastarele medicinske opreme, sanitetskih vozila, sve su to problemi, znači, s kojima smo se susreli 2008. godine i onda se krenulo sa praktično snimanjem terena. Na konferenciji koja je bila organizovana povodom rada u prethodne 4 godine, navedene su promjene na bolje ustanovama u kojima je osnivač grad. U ime tih ustanova konferenciji za javnost prisustvovali su direktori Doma zdravlja Novi Sad, Apoteki Novi Sad, Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika, zaštitu studenata kao i hitne medicinske pomoći. Raste broj stanovnika, raste broj naših usluga, mi delatnost širimo, znači 2 ambulante smo otvorili, odnosno postoji novi dispečerski centar koji je trenutno najsavremeniji, možda procene su neke, možda i u Evropi čak na toj platformi nije još urađeno ni u svetu tako nešto. Međutim, nije ispraćeno kadrom, a kadar znamo da zavisi od Komisije za racionalizaciju Ministarstva zdravlja, koja apsolutno mi je u 5. godinu nismo dobili povećanje kadra što se tiče medicinara, odnosno pre svega mislimo na lekare, tako da jako teško. Od zatečenih 30% opredeljenih za lečenje u domovima zdravlja stiglo se do čak 80%, rečeno je ovom prilikom. U 34 objekta i 1600 zaposlenih u Domu zdravlja Novi Sad zabeleženo je čak 3 miliona poseta.